Banjače, Banjače, ti naš stari rođače, dobro si nam došao i u kuću ušao. Mili srpski Banjače, ti naš stari rođače, Banjače, Banjače, rođače, rođače. Sveti Bože, sveti krepki, sveti besmrtni, pomiluj nas. Sveti Bože, sveti krepki, sveti besmrtni, pomiluj nas. Sveti Bože, sveti krepki, sveti besmrtni, pomiluj nas. Slava Otcu i Sinu i Svetome Duhu, i sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Slava Otcu i Sinu i Svetome Duhu, i sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Slava Otcu i Sinu i Svetome Duhu, i sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Gospodu se pomolimo. Gospodi pomi. Posle topljeno svećeno vodom i Otca i Sine i Svetoga Duha, neki bi padnja krzinom, ime Otca i Sine i Svetoga Duha. Medom svećenim medom, ime Otca i Sine i Svetoga Duha. Sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Gde imaš kašiće sada? Oh, no.
Neki su šta godina bila? Pola, pa nije što reći ti. Domaćinstvo iduće godine. E, sad je ti. Eko! Slava Otcu i Sinu i Svjatomu Duhu i Minje. Svim građanima opštine Vojnik želim srećno Badnje veče i Božić, mnogo zdravlja, sreće i sloge, mir Boži, Hristos se rodi.